Bard panonske šansone Zvonko Bogdan 18. novembra ponovo će nastupiti u Staroj Pazovi. Posle 6 ili 7 godina imamo priliku da ponovo ugostimo u našem gradu Zvonka Bogdana i znači to je dovoljno već kada se pomene, znamo svi šta možemo da očekujemo. 18. u 20 časova veliki koncert Zvonka Bogdana u pratnji Orkestra radio televizije Vojvodine. Ulaznice za koncert Zvonka Bogdana po ceni od 1000 dinara su već u prodaji, a Centar za kulturu najavljuje i ciklus koncerata klasične muzike. U saradnji sa magistrom Ljubinkom Lazićem i njegovom muzičkom školom pokrećemo jedan ciklus koncerata klasične muzike koji će jednom mesečno biti u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. I ovog meseca na pazovačku platnu stižu hit naslovi, među njima i Vojna akademija 3. 21. i 22. novembra projekcija ovog filma će biti u Staroj Pazovi, a zatim i u Novoj Pazovi, Novim i Starim Banovcima. Nastavlja i festival slovačkog filma. Najmlađu publiku očekuje Dečija subota, ovoga puta filmska. Ovaj program ponovo se vraća i u Novu Pazovu, a ideja je da se organizuje i u drugim naseljima opštine gde za to postoje mogućnosti, a u Staroj Pazovi će i ovog meseca gostovati Kruševačko pozorište. I imaćemo priliku da 28. pogledamo još jedan pozorišni spektakl za decu, Lepotica je zver, i to bi zaista trebalo, mi ćemo to naravno u saradnji sa školama verovatno pre svega organizovati da bi deca mogla da pogleda, i to je neka najniža cena za decu, ali je u svakom slučaju spektakl i vizuelni i muzički i na svaki drugi način, i pozivam znači i roditelji i decu da ko bude bio u prilici naravno da dođe da pogleda to, jer to su izuzetne stvari za gledanje. Likovnu publiku očekuju dve izložbe u galeriji Centra za kulturu i u holu pozorišta. Programe pripremaju i pazovački amateri. Biće to koncerti dečijih folklornih grupa Slovačkog kulturno-umetničkog društva Janko Čmelig iz Stare Pazove i Omladinskog tamburaškog orkestra Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca.